Novinarka naše televizije Ivana Popović jedna je od dobitnica ovogodišnje nagrade za najbolju televizijsku priču o procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Konkurs je raspisao Sektor za informisanje javnosti o Evropskoj uniji i procesu pristupanja Generalnog sekretarijata vlade. Svim učesnicima zahvaljujemo na doprinosu i učešću i ohrabrujemo vas da bez obzira na rezultat ovog konkursa realizujete vaše ideje i pretočite ih u dobre priče i na taj način nastavite da informišete crnogorske građane o pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. Dobitnicima nagrada čestitamo i pozivamo vas sve da i dalje pratite aktivnosti Sektora za informisanje javnosti o Evropskoj uniji i procesu pristupanja Evropskoj uniji i koristite mogućnosti za afirmaciju vašeg rada na informisanju crnogorskih građana, kojih će sigurni smo u narednom periodu biti još više. Popović je nagrađena za prilog pomoć Evropske unije u kriznim situacijama. Kako objašnjava, pojava koronavirusa pokazala je da zemlje Zapadnog Balkana ne mogu da funkcionišu same, te da su se sada pokazali benefiti evropskih integracija. Evropska integracija je važna za svakog građanina, za cijelo društvo, a situacija sa pandemijom COVID-19 je tema koja je zaokupila cijeli svijet pa i Crnu Goru. A nagrađena TV priča upravo o tome govori. Kao novinarka samo radim svoj posao u interesu javnosti. Kao i u svakom poslu, nagrade su podsticaj da budemo još bolji. Zahvalila bih se svima koji su procijenili da je to zavrijedilo nagradu, svojim koleginicama i kolegama iz Nove M i svim gledaocima koji nam vjeruju. Osim Popović, nagrađeni su i novinarka TV Prva Ivana Vučinić, TV Vijesti Tijana Pravilović i novinar javnog servisa Darko Bulatović.